بسم الله الرحمن الرحيم. كذا لما مات عبد الله بن ابي بن سلول دعي رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلحه كذا امره كذا الله وصلي صلى الله عليه وسلم النبي فوزان لم تفني الجناز يفوزان حتى لم تفني الجناز وصلي صلى الله عليه وسلم وكذا امر وصلي شو رضي الله تعالى عنه فلما ثبت إليه فكاد كذا الله فصلك عليه الصلاة والسلام استوى بالفنية فصلك عليه الصلاة والسلام مستعد يسال بالمي بالفنية فجمع رضي الله تعالى عنه قص وصل يستوى صلى الله وفصلك عليه الصلاة والسلام نتيجة مستعد الله فصلك عليه الصلاة والسلام مستعد لفنية جنازه وسط أمري كاجا الله فصلك عليه الصلاة والسلام كاجا وعدد وعليه قول كاجا نبرا يام الله وفصلك عليه الصلاة والسلام šta je on rekao, tog dana je rekao to i to, tog dana je rekao to i to, tog dana je... Znači, Omer, radi Allah tada, anhu ustaje, preposlanika, alihi salatu wasalam, i kaže, šta ćeš to raditi? A kaže Allah, preposlanika, alihi salatu wasalam, ima Omer, i rejte ani. Omer, gdje živiš me? A Allah, preposlanika, alihi salatu wasalam, kaže, šta? Omer, rek, gdje živiš me? Smak, skladi se. لقد قدرت تحتك كجدات يدبيرا فسمرتها الله وسلمك عليه الصلاة والسلام لقد قدرت تحتك ذات يدبيرا فسمقدرا شتى ذات الله وسلمك عليه الصلاة والسلام دبيرا وصليك الله سبحانه وتعالى وصول توب كذا كاج استغفر لهم أو لا تستغفر لهم موليو تنزلني دائما الله أبرستي إلا موليو الله يبيعك أبرست ناشي مولي إلا مولي Znači, moli ili ne moli, šta god da uradiš, Allah im neće. Ali je šta, Allah Jelšanu mu je dao da izabere. Ili moli ili ne moli, kako god hoćeš uraditi. Pa je poslije toga došlo, ajde, dolazi derogacija da se njima klanja. Međutim, u tom momentu, Allah subhanahu wa ta'ala mu je rekao, istaghfir lahum, aw la tastaghfir lahum. Moli za ili ne moli. In tastaghfir lahum 70 marra fa la yaghfir Allah. Kada čakam ti zadnji tražiš tih par 70 puta, Allah im neće prostiti. Pa kada poslanika alaihi salatu wasalam, dato mi je da birao pa sam izabrao. I tako mi je Allah kad bi znao da će mu Allah oprostiti, pa ste kome munafiku, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kad bi znao, kada bi tražio oprost za njega više od 70 puta, da bi mu Allah oprostio, da sam tako lako tražio bi istighfar, tražio bi oprost za njega. Za koga? Za onoga koji je čitao svoj život uložio, čitao svoj život i učinio žrtvo, protiv Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Međutim, pogledajte, poslanik Boga alihi salatu wasalam odnosa. Pogledajte odnosa prema ljudima koji su suprotstavljeni. Danas, subhanallah, muslimani, radi dunjaluka, radi razilaženja u pitanjima vjere, mesela i tako dalje, postupaju jedan prema drugom kako postupaju. Razilaze se, ne pričaju, ne selame se. Znači ti pogledajte, za ne kažemo da Allah poslanika alihi salatu wasalam na primjer, onaj koji je svoj život učinio žrtvu Bog, da se bori li. Znači Allah poslanika alihi salatu wasalam, pogledajte kako Allah poslanika alihi salatu wasalam postupa neko. I Allah poslanika alihi salatu wasalam mu je klanjao dženazu. Pa kaže, kad se ima radi Allah tala anhu, da ađutku min džur'ati ala Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Kaže, pa čudim se. Kaže, Omer, čudim se kako sam tako postupio prema poslaniku alejhi salatu wasalam. Kako sam imao hrabrosti da ustanem i da stanem pred Allahom poslanika alejhi salatu wasalam. Međutim, u takvom stanju, Omer radi Allahu ta'ala anhu je to učinio. Međutim, draga braćo, pitanje dolazi. Da li je ovdje stao? Da li se ovdje stajemo? Da li se ovdje završava odnos Allahu poslanika alejhi salatu wasalam prema ovome munafiku? Ne završava. Nego nosilo ga monatika da ga zakopali. I zakopali su. I dolazi poslanika alihi salatu wasalam na njegovu kabur. Također da bilo žima Buhari, svoj sahiju džabra radi Allah ta'ala anhu.
dolazi poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a već su ga bili šta? Zatrpali. Hoće da ga zatrpali. Pa reće Allah poslanik alaihi sallallahu alaihi wa sallam, pa Allah poslanik alaihi sallallahu alaihi wa sallam rekao šta? Ahriđuhu, izvadite ga. Pa su ga izvadili. Pa ga Allah poslanik alaihi sallallahu alaihi wa sallam puzo svoj naruđe, znači na svoja kriva. Kaže, pa nekaj da fiđi mi na rio kutu. I pljusno je na njega. Pa el vesa mu mi na kavisi i skinuo je svoj vrtač i zamotao ga je njega. Zbog čega? Kažu komentatori Hadisa, kako bi mu Allah subhanahu wa ta'ala olakšao azab? Kako bi mu Allah subhanahu wa ta'ala olakšao kaznu? Da liče to poslaniku je sallallahu alaihi wa sallam bivačke i njegov mubarek ostri. Pogledajte, draga braću, primjera. Kako musliman postupa? Musliman koji drugi je poziva u Allahu subhanahu wa ta'ala, jer draga braće, ne može biti musliman, ne možeš biti musliman i biti pravi musliman i kako je bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a i da prema kome nosiš mržnju u svom srcu. Al vala wal bara, ljubav i mržnja u ima Allaha subhanahu wa ta'ala, nije ljubav prema osobama, nego ljubav i mržnja prema njihovim djelima. Prema djelima koji ne čini. Voli nekoga zato što čini neko djelo, a mrzi nekoga što čini neko djelo. Kada se promijeni, promijeni se i ta ljubav i ta mržnja. I zato pogledajte, čitav život Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, je bio ovakav. Da Allah poslanika, alaihi salatu wasalam, tako postupao prema ljudima koji su se suprotstavljali. Kada se Allah poslanika, alaihi salatu wasalam, vrati u Mekke, kada se vraća kada je oslobođenje Mekke, Allah poslanika, alaihi salatu wasalam, nakon toliko godina ulazi, kako ulazi? Ulazi li da hoda gordo? Da hoda uzdignute te glave? Nije nego ješe na svoj jahalici spuštene glade iz ponizlosti kama Allahu subhanahu wa ta'ala. I kada dolazi, nalazi stanovnike Mekke i kaže, idite, ja sam vam oprostio. Idite, ja sam vam oprostio. Osim neki koji su bili veliki zločinici, za koje poslanik alejhi salatu vesselam naredio da se ubiju, kaže, ubijte ih pa makar da ih nađete da se drže za zastore Ka'abe. Međutim, svi ostali, Allahu poslanik sallallahu alejhi wasallam oprostio. Draga braćo, tako je srce jednog muslimana prema njegovom vratu muslimana. I zato kažemo, čitav život Allahu poslanika alaihi salatu wasalam je bio. Pa je tako zabilježi ima muslim u svom sahihu. Vada iša radijallahu ta'ala anha. Vada iša radijallahu ta'ala anha. Ovaj događaj se desio u Medini, nije se desio u Mekku. Znači desio se kada su muslimani imali svoju državu. Kada je Allahu poslanika alaihi salatu wasalam bio, znači pored toga što je bio poslanik, znači bio je i predsjednik države, bio je halifa, zakonodavna vlast, zovite kako hoćete. Kaže Iša radijallahu ta'ala anha, istadana rahtu, ne na lihudi ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, grupa židova je zatražila da dođe kod Allahovog poslanika alaihi sallallahu alaihi wa sallam, da uđe kod njega. Pa su došli. A Iša radijallahu ta'ala anha, prepričala ovaj događaj. A mi znamo tako da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže kada vam židovi nazovu selam da kažete kako? Wa alejkum. Zbog čega wa alejkum? Sve to što su oni govorili umjesto assalamu alejkum oni su govorili assalamu alejkum. I kada se to ubrzo rekne i misli da ono assalamu alejkum, assalamu alejkum čovjek obrati pažnju jednog mjesta. Međutim assalamu alejkum znači na tajmir na vas. Assalam znači smrt. To nisu muslimani govorili, neka vam je smrt. Assalamu alaikum. I sada Allah poslanik alaihi salatu wasalam rekao, Assalamu alaikum, neka na vas. Ako mi kažete neka na vas nije, neka na vas nije. Ako kažete neka je na vas smrt, neka je na vas smrt. I poslanik alaihi salatu wasalam kaže, recite mu alaikum. Pasti subhanahu, pogledajte, mrzinje židova. Prema muslimanu islamu, nikada nije opadao. Ulaze, pazite, u kuću, ulaze Allahom poslaniku, alaihi salatu wasalam, i kažu assalamu alaikum. Ne kažu assalamu alaikum, nego kažu assalamu alaikum. Neka je smrt na vas, neka je smrt na tebe Allahom poslaniku. Aisha radijallahu ta'ala anha, žena Allahom poslaniku, alaihi salatu wasalam, kaže u očuma, kaže, bada u alaikum assalamu wa la'an. Kaže, neka je na vas smrti, neka je na vas Allahom poslaniku.
قيل موسى الله المصنف عليه الصلاه والسلام كذا يراه المصنف